Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Proteklog vikenda u Šafarikovoj ulici u Staroj Pazovi došlo je do fizičkog sukoba dve grupe mladića. Prilikom sukoba ispaljen je pucanj iz pištolja koji na sreću nikoga nije pogodio. Policija je brzom intervencijom sprečila dalji sukob više lica i tom prilikom uhapsila jedno lice dok se za drugim intenzivno traga. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova su ukazali prvu pomoć jednom licu sa težim povredama do dolaska ekipe hitne pomoći. A pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici, Pećincima i Upravi kriminalističke policije pretresom u Pećincima pronašli su 110 DVD diskova i kompjuterski hard disk sa pornografskim sadržajem u kojem su zloupotrebljena deca. NČ, star 48 godina, uhapšen je i određeno mu je zadržavanje do 48 časova zbog postojanja osnovane sumnje da je počinio krivična dela, prikazivanje, pribavljanje i posjedovanje pornografskog materijala i iskorišćavanje maloletnog lica za pornografiju. Od osumnjičenog oduzeta je i lovačka puška u nelegalnom posjedu, pa je protiv njega podneta i krivična prijava za nedozvoljenu proizvodnju, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Nakon zadržavanja do 48 časova i saslušanja u nadležnom tužilaštvu, rešenjem sudije za prethodni postupak za NČ je određen pritvor do 30 dana. Mandatar za sastav vlade Aleksandar Vučić kaže da će Srbija nastaviti evropski put, ali da mora da brine o očuvanju svoje ekonomske i finansijske stabilnosti. Ističe da Srbija ima snage da sačuva punu finansijsku stabilnost, ali i da se može dogoditi da bude problema sa povećanjem cena obveznica. Kaže i da će Srbija dati sve od sebe da sačuva i neguje odnose sa Velikom Britanijom. Aleksandar Vučić rekao je na konferenciji za novinare u vladi Srbije da su građani Velike Britanije doneli odluku o izlasku iz Evropske unije i da se svaki narod i zemlja ponašaju u skladu sa svojim interesima. Konačni rezultati završnog ispita objavljeni su danas. Učenici će sutra i u nedelju od 8 do 15 časova u matičnim školama popunjavati liste želja, a u njima mogu da navedu najviše 20 opredeljenja. Na liste želja učenik upisuje obrazovne profile koje želi da upiše, navodeći prvi onaj za koji ima najveće interesovanje. Konačan raspored po školama i obrazovnim profilima biće objavljen 4. jula, a upis đaka predviđen je za 5. i 6. jul. Ovih dana se u Vojki vrši prebacivanje fiksnih telefona na novu digitalnu mrežu koja je jedna od najmodernijih i omogućava pristup kablovskoj televiziji IPTV i ADSL internet priključku. Predstavnici Telekoma danas su predstavili ponude svog preduzeća u selu u kome imaju 1480 priključaka fiksnih telefona, uz koje sad nude i servise interneta sa brzinama od 10, 20 i 50 megabita protoka. U zavisnosti od potrebe građana, ponude u paketu su raznovrsne. Na pitanje Vojčana da li će u predstavljeni paket moći da se uvrsti kanal radio televizije Stara Pazova, nadležni iz Telekoma kažu da su pregovori u toku, a telefonska mreža u Vojki treba da bude kompletno digitalizowana do 10. jula. Mošti prepodobne Matije Angeline danas su u Litiji prenete iz hrama pokrova Presvete Bogorodice u hram Svetog proroka Ilije u Staroj Pazovi, gde je služen akatist, a sutra u 9 časova biće služena Sveta liturgija. Mošti će u ovom hramu biti do nedelje 26. juna, kada će biti organizovan ispraćaj za Nove Banovce. Vernici u Novim Banovcima mogu svete mošti dočekati u 15 časova i 30 minuta na placu koji je predviđen za izgradnju hrama prepodobne Matije Angeline u naselju Kablar. U 17 časova i 30 minuta u Litiji će mošti Majke Angeline biti premeštene u hram Svetog Vasilija Ostroškog, gde će akatist biti služen u 18 časova. Skupština Saveza amatera opštine Stara Pazova usvojila je juče izveštaj o radu sa finansijskim izveštajem za 2015. godinu, plan rada i finansijski plan za tekuću godinu i zahtev umetničkog udruženja Nova Pazova za prijem u članstvo. Pazovački amateri su i prošle i u ovoj takmičarskoj sezoni koja je u toku postigli velike uspehe i pored problema o finansiranju kulturnog amaterizma koji su svake godine sve veći.
U borbi za bolji status kulture i amaterizma odlučili su da petočlana delegacija na čelu sa predsjednicom Skupštine i sekretarom Saveza amatera Anđelkom Mali i Petrom Neranđićem zatraži prijem kod predsjednika opštine da pokušaju na taj način da reše probleme kako ne bi pristupali drastičnijim merama što bi nerado da čine. Svetski dan muzike, 21. jun, u muzičkoj školi magistra Ljubinka Lazića u Vojki obeležen je radno ispitima. 46 učenika uspešno je završilo ovu školsku godinu, a na letnjoj kamernoj sceni ispred pozorišta u Staroj Pazovi sutra će sa početkom u 19 časova održati završni koncert. Toplo će biti već od jutra i za dane vikenda. Dnevna temperatura sutra će dostići 34. stepen na Celzijusovoj skali, a u nedelju za stepen 2 niža, naredne nedelje i za 10 stepeni kada se očekuju i padavine. Bilo bi to sve u ovom izdanju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i prijatno večer uz naš program.